stotine hiljada južnih Slovena palo je za oslobođenje Ugarske. Miletiću, pazite što govorite. Ovo je pravna država. Mislite na svoju porodicu. Miletić i pojedini saradnici zastave rade protiv celokupnosti države, sejući u narodu mržnju i neprijateljstvo. A zašto ne izgovorite ime tog naroda? Govorite ime naroda! Da se smiri, može se vratiti. Govorite ime naroda! Govorite ime našeg naroda! Zahtevam da se izgovori ime moga naroda! Biografsko-istorijska drama. Serija Ime naroda. Od ponedeljka do petka u 21. Premijerno na Drugom.